kolektivni ugovor. To je jako bitna stvar za nas, za našu budućnost, iz razloga što mi nećemo imati više potrebe da gledamo ko će nam doći uprava preduzeća, ko će biti direktor, onda ćemo imati zagarantovana prava kroz kolektivni ugovor. Ono na čemu će Klub Demokratske fronte insistirati sigurno u narednom periodu, to je kolektivni ugovor koji poslanicima televizije Sarajevo nedostaje, nova sistematizacija radnih mjesta i eventualno kroz naredne neke projekte vlade, da se osiguraju bolji uslovi rada u tehničkom smislu i u takovom prostornom smislu. Upoznati smo i sa problemom nepostojanja kolektivnog ugovora od 2008. godine i to je nešto što bi spomenuto ministarstvo trebalo, na čemu bi trebalo raditi u budućnosti, te sistematizacija kojom barem vijeće uposlenika i sindikati nisu zadovoljni, povećanje plata kao jel što i sve ostala javna preduzeća i ustanove traže, a vi ste upravo u onom, da kažem, u onom rangu sa kulturom i sa socijalom, imate najniže plate. Uslovi su nepodnošljivi. U najmanju ruku, znači, ne treba biti nikakav stručnjak. Znači, golim okom je vidljivo da vi, u stvari, na ljudskim snagama održavate program i da program uopšte, i vaša gledanost inače je dobra, znači, uopšte ne zavisi od uslova, već od kreativnosti vaših voditelja i radnika. Ja ću se direktno baviti o tome da se televizija Sarajevo iseli iz ovih prostorija i da joj se nađe adekvatan smještaj koji će dati zapravo prave uslove koje radnici zaslužuju, plus da se digne jedan viši nivo ono iza kamera, jer ljudi ne znaju, malo iza kamera je dramatična situacija. Mislim da je otprilike kao i 94. kada je televizija Sarajevo radila, znači naša je velika bruka, uključujući i moju partiju i svi iz politike, je bruka da televizija Sarajevo nakon 30 godina se nalazi u takvoj situaciji.